Sportsko-rekreativni centar Jezero u opštini Vlasenica proteklog vikenda bio je centar dobre zabave. Tradicionalna gastronomska manifestacija Kotlićijada okupila je veliki broj učesnika, a ono u čemu su se učesnici, ali i posmatrači složili, je da se bolje jede u dobrom društvu, pa je druženje na Vlaseničkom jezeru uz muziku potrajalo do večernjih časova. Prema ocjeni žirija, najbolju čorbu pripremila je ekipa Dekor Šćemlija iz Zvornika, druga je bila ekipa Lovačkog udruženja Igrišta iz Vlasenice, dok je treće mjesto zauzela ekipa Vlaseničkog srednjoškolskog centra Milorad Vlačić. Načelnik opštine Vlasenica Miroslav Kraljević rekao je da je Kotlićijada održana u okviru manifestacije Dani opštine Vlasenica i da prošle godine nije upriličena zbog pandemije virusa korona. Ali ovo je nešto što će sigurno preći u tradiciju i naredne godine apsolutno verujem da će ovo biti mnogo veći događaj, da će imati sigurno stotine ekipa. Pogledajte, ovo je prelepi kompleks jezera koji je u sklopu i sastavu ski centra Igrišta i nešto što će za par godina postati sastavni dio Igrišta i onoga što će činiti turističku ponudu opštine Vlasenica. Bez sumnje veliki potencijal i opština Vlasenica će to sigurno znati umjeti iskoristiti. Imamo potencijal, imamo resurse, činimo sve da kroz školske kadrove obezbedimo dobre radnike, kvalitetne radnike i one ljude koji žele da investiraju u Vlasenicu. Vlasenica je otvorena za sve ljude dobre volje i apsolutno vjerujem da će Vlasenica sutra i narednih dana godina biti dobro mjesto za dolazak i za ostanak. Znači, dolazak i ostanak, što nam je suština. Tradicionalnu manifestaciju Kotlićijada organizovao je Centar za kulturu pod pokroviteljstvom opštine Vlasenica. Učesnicima Kotlićijade uručene su diplome, novčane kao i robne nagrade najuspješnijim ekipama.